Zaposleni u Knjaževačkoj policijskoj stanici spadaju u grupu redovnih i najčešćih saradnika službe za transfuziju krvi i ove jeseni su, kao i mnogo puta do sada, sredinom novembra organizovali humanitarnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. U akciji bih trebalo da učestvuje Policijska uprava Zaječar, Policijska stanica Sokobanja, Policijska stanica Boljevac i železničari iz Zaječara. Njima su upućeni pozivi i mi se nadamo da će se oni odazvati ovoj akciji. Što se tiče železničara, mogu da kažem da su oni prvi danas došli, poranili, dali su krv i otišli. Nastavljamo dalje sa ovom akcijom, očekujemo naše kolege iz Policijske stanice Knjaževac, kolege iz policijske uprave, kako sam naveo, i okolnih policijskih stanica i nadamo se da će biti prikupljeno više od 20 boca krvi. Pozivu organizatora akcije dobrovoljnog davanja krvi odazvao se i predsjednik opštine Knjaževac Milan Đokić. Po tradiciji, ova akcija je i svojevrsna najava predstojećeg memorijalnog turnira u malom fudbalu, međunarodno takmičenje 9. po redu, u znak sećanja na Ivicu Božinovića, održava se naredne nedelje u hali Kaplar.